Vjera je milost, braćo i sestre, a ne savršenstvo. Ovo mi je pogotovo bitno. Vjera je milost, a ne savršenstvo. Muhammed a.s. je u namazu Allahovom mudrošću pogrešno predao selam. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahovo najdraže stvorenje, je Allahovom mudrošću u namazu pogrešno predao selam. Da bi tebe i mene naučio gospodar nebesa i zemlji, da i mi imamo pravo i možemo i sigurno ćemo nekad u životu nešto pogrešno uraditi. On je u najvećoj Allahovoj blizini u namazu pogrešno predao selam. Pa da ti i ja ne pogriješimo, ne znam, u međuljudskim odnosima. Da ti i ja ne pogriješimo kod nekih životnih odluka. Da ti i ja prema Allahu ne pogriješimo, nemoguće, braćo i sestre. Ali zato ima sehvi sežda u namazu. I zato ima teuba u našem životu. Da nakon grešaka, grijeha, pogrešnih odluka, razočarenja, učinimo ono što je ispravno i za naš dunjaluk i za naš ahiret. I zato znajte, poslanik alejhi selam je rekao helekel mutenetti'un, propale su cijepidlake, propale su cijepidlake, propale su cijepidlake. Nemojte cijepidlačiti vjeru, subhanallah. Nemojte naravno omalovažavati propise. Zna se šta je halal, zna se šta je haram. Ali razumi da svako ima svoj životni put i ako pogriješi nešto u namazu, može to da popravi sehvi seždom. Ako neko nije nešto u svom životu radio ispravno do sad, ako Bog da njegova budućnost će biti bolja i svjetlija, otvarajte ljudima vrata nade. Dajte ljudima šansu. Ne križajte ljude. Budimo od onih koji zaista nastoje da ovu vjeru živimo kao milost, kao svjetlo, kao lahkoću, kao ljepotu. Cijepidlake su propale, Resulullah to kaže. I kad mi vidimo da smo cijepidlake, znači da u sebi nemamo širine. Kaže, nije mi nešto leglo neko na srce, pa nisi mu možda ti dovoljno pripremio prostor u svome srcu. Nisi mu pripremio krevet, ležaj, kauč, pa da legne ti na srce. Pa možda u tebi ima neke tjeskobe, pa ti ne liježe na srce. I naravno, nećeš sa svakim biti blizak, intiman, najbolji prijatelj, ali ćeš svakog čovjeka razumjeti i nećeš se osuđivati. Jer Allah je taj koji sudi, mi smo oni koji pozivamo dobro. Ja Allah molim da nas pomogne, da ove stvari razumijemo, da budemo od onih koji budu autentični, koji će biti ponizni pred Allahom i koji će nakon greške i grijeha učiniti sehvi seždu namazu, teubu u životu i da nam Allah kubo da to kabuli primi. Amin. Auzu billahi minash šejtanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Molimo te, Gospodar, za džennet i svako djelo koje džennetu približava. Zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, čuva nas nad zemljom, čuva nas pod zemljom, čuva nas kada tebi krenemo. Gospodar, daj nam dunjalku naše ruke, ali nemoj da bude u srcima našim. Allah, molimo te, Gospodaru, da budemo od onih koji znanje imaju. Daj nam Allahu znanje koje nas popravlja. Allah, daj nam znanje koje će nam vrline naše da popravi. Allah, daj nam znanje koje će nam donijeti moć s kojom ćeš ti zadovoljan biti da mi to koristimo u dobru i na putu tvome. Allah, daj nam znanje koje ćemo obezbijeti svoj dunjaluk na halal način. Molimo te, Gospodar, da budemo svjesni da je znanje naše ibadet tebi. Allah, kabuli naše druženje, okupljanje ovdje. Molimo te, Gospodar, da budemo svjesni tvoje milosti i tvoje mudrosti. Kad, Gospodar, pogriješimo, daj nam snage da se tebi vratimo i pokajemo. Gospodar, pomozi nam da nas predvode najbolji među nama. Nemoj da nas predvode najgori među nama. Molimo te, Gospodar, da slijedimo Muhameda alejhi selama sa svojim znanjem, svojim ponašanjem, svojim etikom, svojim moralom, svojim edebom. Gospodar, daj da budemo od onih koji će on na sudnjem danu prepoznati kao sledbenike svoje, da se napijemo pića iz njegove ruke nakon kojeg više nikada žeđ nećemo osjetiti. Allah, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. El Fatih.